Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg oštro se obratio Kini. Upozorio je Peking da ne može da istovremeno sarađuje i sa Rusijom i sa Zapadom, da mu to u svakom slučaju neće biti tolerisano. Kina želi da istovremeno sarađuje i sa Rusijom i sa Zapadom. To se ne može nastaviti. Sve više saveznika shvata da se to ne može nastaviti. Imam u vidu to što Kina pokušava da održi normalne odnose sa evropskim zemljama NATO-a, a istovremeno pomaže Rusiji, rekao je Stoltenberg. On je priznao da je još prerano da se govori o ekonomskim posljedicama po Peking, ali je dodao da je vreme da se razmisli o problemu. Prethodno je američki State Department nazvao Kinu subjektom sukoba u Ukrajini. Pomoćnik američkog državnog sekretara za evropska i evroazijska pitanja James O'Brien rekao je da se učešće Kine u vojnim operacijama u Ukrajini mora okončati.